Elektroprivreda Republike Srpske još uvijek nema novi kolektivni ugovor. Postojeći tekst ovog dokumenta koji je jednostrano potpisan od strane poslodavca nije usaglašen sa sindikatom i ima brojne manjkavosti na koje ne možemo da pristanemo, tvrde radnici ovog mješovitog holdinga. Glavne zamjerke tiču se materijalnih davanja zaposlenima. Mi tražimo da za svaku godinu radnog staža naš radnik ima 0,5%. Kaže, ne može, to nema nigdje, a nije tačno da nema nigdje, ima lokalnim upravama, samoupravama, ima šumama srpske i tako dalje. Još je vrlo bitna jedan član na koji ne možemo da pristanemo, a to je član kod restrukturiranja preduzeća, poslodavac je dužan da nas obavještava. Sindikat, to su izbrisali, i u naredne 3 godine nema otpuštanja radnika. Od 2008. godine nije povećana cijena rada, brojna prava radnicima su oduzeta, a s druge strane ubjeđuju nas da kompanija uspješno posluje, kaže Mićanović. On navodi da su distributivna preduzeća dovedena u situaciju da ne mogu da izdržavaju sama sebe, jer su na važnim mjestima nestručni i nekompetentni kadrovi koji odgovaraju samo svojim političkim šefovima. Zbog svega navedenog spremni su i na radikalnije mjere. Znači, sljedeće sedmice, najvjerovatnije, to ćemo danas donijeti odluku, a vas za vas ekskluzivno najavljujemo, da ćemo negdje se okupiti svi članovi sindikalnih odbora i da jednom stavimo tačku na ovu priču. Sigurno ćemo neđe dole u Hercegovini, sam ne znam gdje ćemo, danas ćemo da smo bliže generalnog, da i njega malo obiđemo dole u Trebinju ako bude bio. Postojeći kolektivni ugovor koji je potpisan 2017. godine istekao je u septembru prošle godine, kažu sindikalci koji ističu da o novom ugovoru pregovaraju još od oktobra i da su čak bili prihvatili stari kolektivni ugovor kao kompromisno rješenje, iako su njime izgubili dio prava i prihoda.